أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Njegov pomagač je rekao, prolazimo kroz mjesec Ramazan i ovo je mjesec gdje donosi jednu veliku duhovnu atmosferu. I ovakva atmosfera treba da se uvijek nalazi u zajednici vjernika. I znači postimo ovaj mjesec i također u tom postu povećavamo znači našu predanost prema namazima i prema slušanju i učenju časnog Kur'ana. I ako neko želi da postigne znači zaista potpune benefite posta i namaza, onda oni trebaju znači da se obzirnu na to da trebaju da zaista slušaju, čitaju i uče časni Kur'an. Jer Ramazan ima specijalnu konekciju sa Ramazanom. Allah dželšanuhu kaže u časnom Kur'anu, prijevod glasi: mjesec Ramazan je onaj u kojem je Kur'an objavljen kao jedna uzvišena uputa za ljude, u kojem je jasno objašnjenje upute i Furkana. Mjesec znači Ramazan i znači taj Kur'an koji je objavljen u mjesecu Ramazanu daje dosljednu uputu ljudima prema nekim autentičnim hadisima. Prva znači objava se poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio u 14. danu Ramazana. I onda svake godine Melek Džibril bi se spuštao i učio bi s poslanikom Kur'an u mjesecu Ramazanu. Znači cijeli Kur'an bi proučio. A u zadnjoj godini poslanikovog života to je urađeno 2 puta u mjesecu Ramazanu. I znači Kur'an ima veliko značenje i specijalno znači našu pozornost u mjesecu Ramazanu, da ga učimo, da čitamo prijevod, da znači komentar časnog Kur'ana. Razni programi imaju na MTA u vezi Kur'ana. Kada učimo arapski, onda trebamo da čitamo i prijevod teksta na naš jezik. I trebamo da razmišljamo o naređenjima koje se nalaze u časnom Kur'anu. Trebamo da ih znači radimo sva ta naređenja u našem životu, znači da ih ispunjavamo. I na taj način ćemo postati primaoci Allahovog znači blagoslova. I ako želimo da postignemo zaista benefite i koristi znači Ramazana, moramo da učimo Kur'an, trebamo da idemo da slušamo na predavanja u džamijama. Obećani Mesija u ovoj eri je nama znači rekao koja je važnost znači časnog Kur'ana. Koliko je časni Kur'an
vrlo odlična knjiga iznad svih. Halifatul Mesih kaže da je govorio na ovu temu već na hudbama nekoliko puta i trebamo znači da i slušamo, trebamo da čitamo o ovome da bi mi shvatili ovu poruku. Danas ću, kaže Halifatul Mesih, da predstavim još nekih detaljnih citata iz pisanja, znači obećanog Mesija alejhi salama. Obećani Mesija alejhi salam kaže: Allahova dželešanuhu, znači mudrost i naređenja su neka su objavljena radi trenutne potrebe za narod, neka su znači koja će ostati, koja su potrebna zauvijek. Na primjer, naređenja su različita za osobe, na primjer u vezi namaza i posta. Oni koji putuju, za njih je znači naređenje drugačije. Oni koji su kod kuće imaju drugačije naređenje. Oni koji putuju znači mogu sastaviti, mogu skratiti namaze, dok oni koji nisu na putovanju ne mogu. Onda isto tako naređenje u vezi posta jeste za znači zdrave osobe, ljude koji ne putuju i tako dalje. Drugo naređenje je za žene da stavljaju mahramu kad izlaze napolje iz svoje kuće. Ovo je znači specifično naređenje za žene kada izlaze iz svojih kuća da stave znači svoj hidžab, ali to nije naređeno u kući da rade. Onda također postoje naređenja ispred koga one trebaju da nose hidžab. Onda obećani Mesija uspoređuje učenja znači Tevrata i Inđila i kaže znači zakon koji je došao u njima nije bio zakon koji će da traje kao zauvijek, ali zakon koji je u časnom Kur'anu, to slijedi da treba da se znači ispoštuje zauvijek. I sve što je spomenuto u časnom Kur'anu je znači kompletno i savršeno. I da Kur'an nije bio objavljen, obećani Mesija kaže da Tevrat i Inđil bi jednostavno bili promijenjeni zbog toga što njihova poruka zaista nije zauvijek poruka. U časnom Kur'anu je znači savršeno učenje i za sva vremena. Mnogi kritičari znači daju kritike u vezi Kur'ana i onda govore znači da trenutno sad žene ne bi trebale da nose hidžab i ovo utječe i na mnoge muslimanke, znači ovi komentari. Ali mnogi članci su znači bili napisani u vezi ovoga i sada znači ljudi govore da kada se muškarci i žene miksaju slobodno i to da mnogi problemi iz toga proilaze i da bi kao trebalo se razmisliti da postoji znači podjela između muškog i ženskog društva. Obećani Mesija alejhi salam kaže: dobro me saslušajte, jer moj dolazak je bio znači da preporodim učenje Islama. Ovo ne treba da se protumači da ja donosim neki novi šerijat ili da ja donosim neko novo učenje ili neku novu knjigu. Uopšte to nije. Ako to neko smatra, onda to su ljudi koji su daleko, znači daleko od vjere. Naš šerijat, naša vjera je znači savršena vjera. Znači oni su postali savršeni uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ne postoji nikakvo znači novi šerijat koji će da dođe. Znači nijedna tačka da je drugačiji od šerijata koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio.
Znači, sve upute i sve u Kur'anu, znanje i sve. Znači, to je nešto što se nikada neće zaustaviti. Nema kraja tome. Obećani Mesija kaže Allah je mene poslao radi ovoga jer ne može svak razumjeti znači sve mudrosti iz časnog Kur'ana i Allah dželešanohu je poslao obećanog Mesiju radi toga u ovim zadnjim danima kao što je rekao. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori časni Kur'an je znači knjiga i koja nikada nije objavljena prije nje, taka slična, niti će ikada znači biti objavljena kao časni Kur'an. Znači pun je svjetlosti za svaka vremena je i časni Kur'an znači ima taj svoj standard i što je osoba sve bogobojaznija i znači na višem tom stepenu bogobojaznosti Allah dželešanuhu toj osobi daje da shvata njegove riječi. I znači Allahove objave također imaju različite stepene. Obećani Mesija kaže zbog toga što je stepen i status i karakteristike časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bile takvog stepena, onda Allah dželešanuhu je njemu objavio knjigu kao što je časni Kur'an. Nikada znači niko nije imao karakteristike niti će ih imati kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao. Obećani Mesija alejhi selam kaže Kur'an će znači da ostane zakon koji nikada se neće promijeniti. On je za svaku naciju, za svako vrijeme. U časnom Kur'anu Allah dželešanuhu kaže da Allah dželešanuhu šalje objavu kao jedno blago i na način na koji to on želi da spusti na ljude. Obećani Mesija kaže da u Bibliji znači možemo na jednoj stranici sužetak taj Biblije da kažemo, dok časni Kur'an je jedna poruka koja je mnogo veća i znači njegova poruka transformiše ljude, transformiše kao zvijeri u ljudske znači osobine, onda čovjeka u jedan veliki moralni stepen. I onda te osobe zaista postaju veliki vjernici, pobožni ljudi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se znači obratio svima govoreći kroz časni Kur'an kad Allah dželešanu kaže reci o čovječanstvo ja sam zaista poslanik poslan vama od Allah dželešanu. I zbog toga časni Kur'an sadrži sve učenja koja su prije došla njega, ali i sa jednom sa istinom, potpunom istinom. Znači ta učenja koja su dolazila prije časnog Kur'ana za određeni narod, za određeno vrijeme, su također sažeta i spomenuta u časnom Kur'anu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže znači da je časni Kur'an za cijelo čovječanstvo, dok na primjer sa Biblijom to poslata je jednom specifičnom narodu. Isa alejhi selam je ponavljao mnogo puta da je on došao da sabere znači narod iz Izraela. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem govoreći da je znači poslanik cijelog čovječanstva pokazuje da je časni Kur'an također za cijelo čovječanstvo. I znači u njemu se nalaze naređenja u vezi onih koji su došli prije i koji će doći poslije znači ove objave. Obećani Mesija dalje kaže časni Kur'an je jedna mudra knjiga, jedan zauvijek zakon
i ima sva znači učenja u sebi. I prvo čudo časnog Kur'ana jeste da ima iznad svih stepen, znači kao jedna knjiga. U njemu imaju predskazanja, znači u mnogim surama, znači mnogo predskazanja koji su i u vrijeme poslanika bile znači ispunjene ta predskazanja. I ako osoba zaista razmisli koliko nevidljivih tih objava je dato poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, može da shvati superiornost Kur'ana. U to vrijeme kada je cijela nacija znači bila protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je znači dobio objavu da će uskoro ti njegovi protivnici zaista okrenuti leđa i pobjeći. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori da li je ovo znači nešto što nije važno, da li je ovo poruka neka koja nije važna, koja je znači objavljena poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u tom vremenu kad su svi bili protiv njega, a dobio je takvu objavu da će znači on zaista biti pobjednik. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na primjer da je imao tad on moć, da su bili muslimani imućni, da je imao ljude koji će ga pomoći, pa moglo bi se reći da će oni znači pobijediti Mekanlije. Ali situacija je bila drugačija, ali u to vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zbog tih objava koje mu je Allah dželešanu dao to govorio da će oni zaista biti pobjednici nad Mekanlijama. I to dok je bio znači u Meki među Mekanlijama gdje muslimani su bili zaista znači slabi. Ali pogledajte kako je ovo predskazanje bilo ispunjeno koje je Allah dželešanu dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kako su znači njegovi neprijatelji pobjegli. Obećani Mesija alejhi salam kaže onda kako su vrlo veličanstvena predskazanja u vezi toga u časnom Kur'anu, u vezi njegovog vremena i njegove zajednice. Halifatul Mesih kaže, ja sam neke spomenuo u ranijim hudbama i ova znači predskazanja se i dalje nastavljaju da se ispunjavaju. Obećani Mesija kaže dajte iz koje knjige predskazanja, bilo koja knjiga u svijetu. Da li se oni mogu znači porediti sa predskazanjem o dolasku obećanog Mesija alejhi selama. I on govori zaista sve kao naređenje u časnom Kur'anu ima svrhu svoju sopstvenu. I zbog toga u časnom Kur'anu učenje časnog Kur'ana nam nalaže da trebamo da shvatimo, da razumijemo, da znači razmišljamo, da se ponašamo pobožno, da šta znači duboko razmisliti, znači koristiti logiku, onda šta je pobožnost, nešto što je vrlo potrebno za ljude. I ovo je znači razlika između časnog Kur'ana i drugih knjiga. Nijedna druga knjiga ne predstavlja znači intelektualnost na ovakav način. Kada znači ljudi gledaju Novi testament i to njegovo učenje i onda počnu postavljati pitanja u vezi toga i slično, oni znači shvate da to trojstvo i to pranje grijeha ili opraštanje grijeha i to jednostavno kako je tu predstavljeno u tom Novom testamentu ne može razum ići uz to
objašnjenje i ne može jednostavno to prihvatiti ljudski razum. Znači Allah dželešanu kaže zaista u stvaranju nebesa i zemlje i u smjeni noći i dana znakovi su za ljude od razuma. One koji spominju Allaha stojeći i sjedeći i ležeći na svojim stranama i razmišljaju o stvorenju nebesa i zemlje, naš gospodaru, ti ovo nisi uzalud stvorio. Slavljen neka si ti, spasi nas onda od kazne vatre. Obećani Mesija alejhi selam kaže ova cijela knjiga, znači Allah je sačuvao nju. Šta to znači da je ovo dobro sačuvana knjiga? To nije da znači njegove strance su sačuvane, već znači sve što je u časnom Kur'anu znači je zakon prirode. I nisu tu samo ove neke priče iz davnina. Tu su svi blagoslovi Allaha dželešanuhu. Moramo dobro zapamtiti da tajne i blagoslovi časnog Kur'ana, kao što Allah dželešanuhu kaže, su pokazani onim koji su čisti. I trebamo znači uvijek da imamo čisto društvo. Obećani Mesija alejhi selam je dobio znači te objave od Allaha dželešanuhu koje su mu pokazale tajne i mudrosti iz časnog Kur'ana. Znači literatura Ahmedija muslimanske zajednice je puna ovih znači učenja. Dok je objašnjavao zašto časni Kur'an je nazvan podsjetnik. Znači u časnom Kur'anu učenje znači ne predstavlja novo učenje. Njegovo učenje nas podsjeti na znači ljudske osobine, kvalitete, na primjer hrabrost, ljutnju, zadovoljstvo. Znači esencija časnog Kur'ana nas podsjeća na ono što je već u nama se sadrži, sve ove karakteristike i osobine. Mi trebamo znači da čitamo Kur'an i da razmišljamo u vezi ovoga. Časni Kur'an znači prirodne kvalitete ljudske vodi prema ispravnosti. Znači časni Kur'an objašnjava istinitu znači prirodu ljudskih bića. I ti ljudi se na današnjici sve više i više odvajaju od svoje prirodne znači prirode. Mnogi roditelji me pitaju kako da odgovore na neka pitanja koja njihova djeca uče u školi. Ako ti ljudi oprezno čitaju, znači pažljivo časni Kur'an i komentare Kur'ana i literaturu zajednice, onda ti roditelji će biti u stanju da odgovore svojoj djeci tačan odgovor i time ih znači upute. Onda obećani Mesija alejhi selam dalje govori, ova knjiga je znači se zove podsjetnik da je čitamo redovno i da nas podsjeti na duhovne znači osobine. Allah dželešanuhu je poslao časni Kur'an i pokazao nam to duhovno čudo. I ako non stop ga čitamo, onda sve više i više duhovne znači te osobine ćemo da shvatamo i ljepote. Kur'an je nazvat uputa za pobožne i znači
mi ne možemo biti kao što su bili Arapi iz davnina koji su jednostavno ostavili Kur'an i smatrali ga kao neke iz prošlosti. Obećani Mesija alejhi selam kaže dolazak, u stvari ne Kur'ana, Arapi su te prijašnje vjere ostavili kao priče iz prošlosti. Onda Allah dželešanu je poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa ovom objavom. I sada je vrijeme došlo koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predskazao da će ljudi čitati Kur'an, ali neće imati na njih nikakav utisak i sada postoje razni znači recitatori časnog Kur'ana, ali uputa časnog Kur'ana uopšte ne dostiže do njih. Obećani Mesija alejhi selam kaže možete znači da budete svjedoci na kako lijep melodičan način Kur'an je znači uči se, ali ta uputa i sve to sad što Kur'an sadrži ne ide dalje od njihovih znači grla zbog toga što oni ne prate to što uče iz Kur'ana, znači učenja kuranska. I obećani Mesija kaže zbog toga Kur'an je nazvat podsjetnikom. Allahovo znači obećanje jeste da mi ćemo zaista biti njegovi čuvari. I zbog toga što je Allah dželešanu obećao, jedan učitelj je poslat i u ovom vremenu od Allaha dželešanu, naravna stvar. I u časnom Kur'anu kad kaže još od njih koji im se nisu još pridružili, to jeste obećani Mesija kaže to što je obećano ili predskazano u časnom Kur'anu od onih koji se nisu još pridružili, to on govori da je on ta osoba koju Allah dželešanu spominje u suri. I kada bi samo muslimani znači stali i razumjeli da je on taj koji je Allah dželešanu poslao, onda znači da razmisle kakvo je stanje generalno muslimana, kako je vrijeme trenutno, onda oni ne bi znači radili ovo islamu, ne bi iznosili razne te neke naređenja i fetve i slično. I znači oduzimali od ljepote i znači veličine islama i poruke Kur'ana. Mi Ahmedi muslimani moramo znači da se pobrinemo da sve što je u časnom Kur'anu mi to i ispunjavamo našim životima. Dok je objašnjavao obećani Mesija alejhi selam kaže Allah dželešanuhu želi da ljudi se boje njega, ali također on želi da to znanje bude uspostavljeno u njima koje je on objavio. I onda kada ljudi shvate zašto su oni stvoreni, onda njihov razum će da ima veći znači kapacitet da shvati poruku Kur'ana. Kroz ovo potpuno znanje onda osoba postane bogobojazna, onda popravi svoje obožavanje znači prema Allahu. Kada osoba razmišlja o časnom Kur'anu i kada znači razmišlja o ovom svjetskom znanju, znači i usporede ga sa časnim Kur'anom, onda oni znači također razviju bogobojaznost. Ali obećani Mesija alejhi selam kaže da neki koji se toliko znači postanu obrazovani i slično, oni se onda postanu ti koji znači sumnjaju i u postojanje Allaha dželešanuhu, sumnjaju sve, znači i oni odbacuju znači vjeru
i vjersko učenje zbog ovosvjetskog njihovog znanja. I oni tada zaboravljaju na Allah dželešanuhu umjesto da idu prema njemu. Ali oni se znači prepuste tome da samo stječu ove svjetsko znanje. Obećani Mesija alejhi selam kaže u časnom Kur'anu se nalaze oba dva učenja i razlog toga zašto Kur'an želi da razvije naše znanje, oba dva znanja, znači vjersko i ovo svjetsko, jeste da tako čovjek postaje sve više i više bogobojazan i to znači jednostavno pomaže osobama da više vjeruju Allaha dželešanhu. Ta osoba znači ima potpunu vjeru u Allaha dželešanhu i ta osoba je znači potpuno zadovoljna sa Allahovim određenjima i onda to postaje njihov spas. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže Allah dželešanuhu je znači podario ovom umetu izvor znači jednu fontanu znanja u časnom Kur'anu. I znači kogod to postigne, znači tu ljepotu časnog Kur'ana, te osobe znači će da postanu toliko bogobojazni da jednostavno će imati taj stepen kao poslanika. Znači osobe koje ne koriste ono što im je Allah dželešanuhu podario, onda te osobe jednostavno postaju daleko od vjere, kao što je to na današnjici. Iako imamo toliko znanja u časnom Kur'anu, osobe na današnjici se znači odmiču od toga. Oni znači Kur'an časni nas vodi prema svjetlu, prema svakom znanju, ali ljudi ga odbacuju i onda oni su sve dalje i dalje od islama. Obećani Mesija alejhi selam kaže muslimani su se odmakli što dalje od učenja časnog Kur'ana i oni onda su znači kao muslimani samo prema imenu. Halifatul Mesih kaže ljudi s vremena na vrijeme stavljaju neke male videe na internet i onda prema tim videima možemo da shvatimo da ljudi zaista ne znaju historiju islama ni učenje iz časnog Kur'ana. Ti muslimanski učenjaci se onda suprotstavljaju znači Ahmedija muslimanskoj zajednici i kao optužuju nas da mi znači nanosimo štetu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Kur'anu, ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Halifatul Mesih kaže jedna osoba iz Bangladeša mi je pisala kada su i znači neprijatelji nedavno napali u vrijeme njihove džalse, jedan kao dječak ili mladić je bacao kamenje na njih. Jedan Ahmedi ga je pitao zašto to radiš, da li je to šta ti je časni Kur'an naredio ili učenje islama, gdje si našao kao takvo učenje. On je rekao Ahmedi muslimani znači vjeruju u kelmu i šehadet. Taj mladić odmah znači prestao da baca kamenje. I znači ovi ljudi se ponašaju prema onome kako i znači njihovi ti islamski učenjaci uče ili u ovom slučaju nahuškavaju, nagovaraju da to rade Ahmedi muslimanima. Da Allah dželešanuhu nas sačuva od zla ovih znači zlih ljudi i da nam pomogne znači da mi shvatimo, da učimo, da se ponašamo prema učenju časnog Kur'ana u toku ovog Ramazana i posle Ramazana također. Da Allah dželešanuhu nas znači zaštiti od svega ovoga što se dešava u svijetu. Trebate da dovite da u ovom Ramazanu se obratite veliku pažnju na molitve, kao što sam to ranije rekao.
da Allah dželešanuhu zaštiti svakog Ahmedi u svim mjestima širom svijeta od svakog zla. I da Allah dželešanuhu znači reformiše druge i da oni budu primjer, znači molite se za cijeli svijet, znači cjelokupno da Allah dželešanuhu sačuva cijelu zemaljsku kuglu od znači svih nepogoda. Sada ću da govorim u vezi nekoliko preminulih džematlija. Prvog ću spomenuti, on je bio misionar u zajednici koji je ispunio znači svoj vakf na odličan način. On je bio vrlo skroman čovjek, služio zajednicu dugo vrijeme. On je znači zaista imao standard službe. Munawar Ahmad Khurshid je bilo njegovo ime. On je služio kao misionar u zapadnoj Africi. Prije nekoliko dana je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, mu se vraćamo. Hazrat Mir Abdul Karim sahib, njegov djed, je znači primio Ahmedijat 1903. godine. Tada je Ahmedijat znači došao u njihovu porodicu u vrijeme znači obećanog Mesija alejhi selama. I to se desilo kada je njegov djed imao neki sudski proces. Sva djeca, znači od roditelja, od Munawar Ahmad Khurshid sahib, su mrla. Kada je on bio rođen, znači ova preminula osoba, i on se je razbolio. Mir Abdul Karim sahib, njegov djed, on je znači bio ashab obećanog Mesija alejhi selama, je odlučio da znači da ovo dijete u službi Allaha dželešanuhu, ako znači Allah ga sačuva. I tada je doktor neki došao u selo im iz nekog dalekog sela. On je znači dao mu terapiju i Allah dželešanuhu ga je znači izliječio. I također njegov otac je imao san u vezi njega da je on bio na nekoj visokoj munari stajao. I derviši su tad mu rekli da će on da bude jedna velika sluga Ahmedijata. I Allah dželešanuhu mu je znači dozvolio da ovo uradi kada je završio džamija Ahmedija u Rabvi. Tu je ostao neko vrijeme i onda je znači poslat u Afriku i služio je tamo. Imao je znači razne dužnosti tu. 2005. godine je zbog bolesti došao u Veliku Britaniju i dok je još tu bio, on je iz Velike Britanije također radio neke poslove za afrički džemat. Onda je bio profesor u džamiji Ahmedija Velikoj Britaniji. On je znači gdje god je bio poslat, on je služio na najbolji način. Mnogi ljudi su došli u Ahmedijat zbog njega, primili znači Ahmedijat. I neki 40 članova parlamenta je također prihvatilo islam preko znači njegovih propagiranja vjere. Hazreti Halifatul Mesih IV. Zbog ovoga mu je rekao Fatih iz Senegal, znači šampion u Senegalu. I to je rekao na Jalsa Salani u Velikoj Britaniji. Tad je on doveo 15 tih gostiju iz Afrike. U svojoj službi je znači dobio razne pohvale. Halifatul Mesih kaže išao je također mnogo puta u Španiju prema njegovim znači instrukcijama.
U Velikoj Britaniji je znači održavao časove u vezi časnog Kur'ana preko interneta i on iza sebe ostavlja 3 sina, 3 kćerke i suprugu. Jedan od njegovih sinova je misionar ovdje u Velikoj Britaniji. Daud Hanif Sahib koji je direktor džamije u Kanadi piše da je on bio emir u Gambiji kada je došao ovaj preminuli misionar tu da služi i on kaže od 1983. do 1994. smo služili zajedno u Gambiji. Osim znači njegovi dužnosti kao misionar, on je također predavao islamsku nauku u školi. U Senegalu je bilo vrlo teško znači govoriti o islamu. Tada je bilo vrlo teško vrijeme. 1985. godine je bio poslat na blizu Senegala i tu je misija mu bila da uspostavi džemat. Bio je vrlo znači težak to zadatak. Ta vlada nije željela da da vizu Pakistancima. Never Khurshid Sahib je imao znači kvalitete da je jednostavno imao dobre veze sa ljudima i on je također poznavao i francuski i kada je znači poslat tu, on je vrlo brzo postao prijatelj sa tim nekim iz Senegala i to je učinilo lakšim njegov posao. I onda je tu proučavao francuski jezik, bio je direktor osnovne škole i bio je vrlo uspješan tu u Senegalu. Poslije je dobio znači posebnu dozvolu da dolazi u Senegal i on bi uvijek nosio literaturu džamata, imao je mnogo znači uspjeha. Hamid Ambai Sahib je tu bio lokalni znači mualim i zajedno su radili, ispostavili su džemat tu. U Africi putevi su vrlo znači teški i negdje i nema znači puteva. Kako god on bi onda počeo da putuje i sa išao bi s motorom, ali znači pošto nije bilo nekih puteva, on kada stizao poslije tog putovanja, noge mu bile sve od rana zbog toga što bi udarao u razne grane i slično. Ali to uopšte nije obraćao pažnju na to. Daud Hanif Sahib dalje piše, znači na početku znači bilo je mnogo problema, ali poslije znači nekog vremena počeli smo da širimo poruku da je obećani Mesija stigao i ovo smo također predstavili i parlamentu ili vladi. I onda je postalo vrlo lako da dolazi u Senegal zbog toga što imao prijateljske veze i sa ljudima u vladi. Svukuda bi znači putovao s raznim prijevozima da bi znači širio poruku islama i Ahmedijata. Sad neki misionari koji su tu pišu kad dođu u ta neka daleka sela, kao ti ljudi kažu davno nekad bio je taj misionar koji nas je posjećivao i kao on je dolazio u vrlo teškim situacijama i provodio mi mnoge noći s tim ljudima i jeo bi njihovu znači hranu s njima također i znači putovao bi, nikada se ne bi obazirao kakve su znači hrana ili smještaj. Jeo bi znači šta je dostupno i spavao bi gdje može. I zbog toga je bio vrlo popularan među ljudima zbog te svoje jednostavne karakteristike. Kada je Hazreti Halifatul Mesih IV. Rahmullah
sanjao da se džemat znači širi u zemlji koja priča francuski jezik. Munnever Ahmed Huršid sahib je znači otišao iz regiona u kojem je on bio i onda je usmjerio svoje znači trud ili posao u Senegalu i onda je tu znači bio poslat i počeo je znači da surađuje ili propagira vjeru ljudima u parlamentu. I kao rezultat toga 14 ljudi u parlamentu su prihvatili Ahmedijat. Ja se izvinjavam, ranije sam razumjela da je bilo 40. Sada je rečeno 14. I ovo imao znači naravno uspjeh veliki u džamatu. I džamat se znači tu počeo da širi. I da bi oni postigli da imaju više mualima, tu je bila potreba da se ima znači program za trening i onda su to radili i on je to znači vrlo dobro trenirao. 1997. godine je znači bio postavljen za emira u Senegalu i tu je znači služio na najbolji način i on kaže da jednostavno on je uvijek govorio da je imao veliku znači vezu sa hilafetom i Halifatul Mesih također kaže kada je došao i ovdje u Veliku Britaniju primijetio sam da kada god nešto halifa naredi da je on to odmah ispunjava. Misionar u Senegalu kaže kada sam došao ovdje ljudi bi ga spominjali na prelijep način. Lokalni mualim iz Senegala piše ja sam znači primio Ahmedijat preko Munnever Huršid sahiba i on me je znači istrenirao i na najbolji način znači me je upućivao i poslao me je u Ahmedija džamiju u Gani. On kaže imao sam mnogo puta sam znači s njim boravio i on mi je povećao tu konekciju sa hilafetom. Još jedan kvalitet koji sam vidio u njemu jeste da nikada nije propustao tahadžud i to je i nama znači savjetovao taj noćni namaz i uvijek nam je govorio da se molimo za halifu. On kaže da je bio vrlo pobožan i putovao je širom Senegala i u razna sela i uvijek bi znači govorio poruku o Mesije, znači od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Imao je veliku znači vezu sa Allahom dželešanuhu, bio je vrlo jednostavan, nikada se nije brinuo šta će jesti, gdje će spavati i slično. Kada smo išli na neko putovanje, jedan od naših znači prisutni se razbolio i trebao da se vrati i kada je htio da sjedne na neki autobus, Munnever sahib mu je rekao nemoj ići s tim autobusom, idi sa nekim drugim. I on kaže ja sam tad pomislio sebi znači autobus će sigurno da bude u nekom znači udesu ili nešto će se desiti kao ljudi koji ako bi se njemu nešto desilo na tom autobusu ljudi bi rekli kao otišao je da radi za džemata, kao završio u nesreći i to se zaista i desilo tom autobusu, znači bio je u nekom udesu pošto je on otišao znači sa drugim autobusom i došao je kući bezbjedno i ovo je zaista podiglo znači veliki podiglo tad vjerovanje ljudima da on ima vezu sa Allahom dželešanuhu i kada je njegova dženaza znači u odsustvu se klanjala širom Senegala i to ne samo Ahmedi muslimani da se već i ne Ahmedi muslimani su prisustvovali njegovoj dženazi. Mnogi su pisali da je on vrlo pobožan i pisali u vezi njegove službe u Senegalu na najbolji način i da se ponašao sa ljudima vrlo na ravnopravan način, na prelijep način.
Jedan čovjek kaže kada je bio bolestan išao je na dijalizu non stop i znači to je usporilo njegov obični posao, ali kaže on je mene vidio na nekom vjenčanju i rekao je kao otvorio sam kao neki dućan i kaže ja sam pitao kakav dućan, on je rekao pa ispred kuće svoje iznesem vode i džematske literature, kogo prođe da kao se napije vode, on kaže ja njima govorim o islamu i dajem im znači literaturu. Ali oni kada je bio znači bolestan on je to uspješno radio. Kada neki ljudi pitaju kako da rade tablik, evo ovako primjer prelijep. On je također znao dosta raznih jezika jer u Gambiji se govori razni jezici. I također on bi govorio, bila su 3 studenta iz Gambije i njihov lokalni jezik, zato što su došli iz različitih regiona, oni jedni druge ne mogu da razumiju, dok on kaže zato što je boravio u Africi dugo vremena, on zna znači sva 3 ta jezika lokalna. Nusret Jahan Sahiba, njegova supruga, kaže on je bio vrlo predan moralnom znači treningu djece, imao je veliku ljubav prema hilafetu. On bi znači uvijek pokušao da ispuni svoj posao i kada god bi išao u Africi znači da radi neku misiju na putovanje, on bi rekao ne brini se, ja ću se kad ću se kao vratiti, ja ću se vratiti ako Bog kad završi svoj posao. Ona kaže on je imao veliku žar da širi islam i poruku Ahmedijata i on je znači također išao dosta puta i u Španiju i uspostavio kontakte sa nekim ljudima koji su izgubili kontakt sa džematom. Uvijek bi me savjetovao da pomažem ljudima jer je to nešto što čime je Allah zadovoljan. Mi smo uvijek u njemu vidjeli praktični znači primjer islama. Salman Selmi Sahib iz Španije kaže kada bi dolazio u posjetu u Španiju, išao sam često s njim i on je tako bio lahko da govori sa ljudima i jednostavno da uspostavi kontakt sa ljudima. On kaže da jednostavno bi uspostavljao ove kontakte s ljudima, ne bi im odmah znači govorio o islamu i poruci, jednostavno bi upoznao ljude onako da ih upozna. I onda kada se znači ta veza stekne s ljudima, onda naravno stvar kad oni upoznaju ko je on i šta je, da jednostavno bi tada počeo da govori poruku islama i Ahmedijata. I ljudi bi tako znači posle nekog vremena rado prihvatali Ahmedijat. On je znači u Španiji postigao dosta uspjeha i uspostavio džemat i tu. On je zaista bio jedna skromna osoba i Halifat Masih kaže kada sam ga pitao da ide u Španiju, on je odmah krenuo, iako je i tad bio bolestan. Da Allah dželešanhu podari džematu ovakve misionare koji se znači potpuno daju svom poslu da Allah dželešanhu radi Allahovog znači zadovoljstva, da Allah dželešanhu podari ovakve misionare našem džematu. Sljedeća dženaza je i također da mu Allah dželešanhu podari visok stepen u džennetu. Sljedeća dženaza je Iqbal Ahmed Munir Saheb. On je misionar iz Pakistana, preminuo je nedavno. Ahmedijat je došao znači njegovu porodicu preko očevog djeda u 1895. godine. On je završio džamija Ahmedija 1983. i služio je. Onda je također služio u Sierra Leoneu do 2005. i onda se vratio u Pakistan. Služio je širom Pakistana.
On je imao problem sa srcem, ali je služio vrlo dobro. Hvala Allahu, bio je musi. On je imao velike i fine veze sa ljudima, bio je iskrena osoba. Ostavlja iza sebe suprugu i 3 sina. Abul Vakil, koji je misionar, piše da je on bio vrlo popularna osoba u njihovom mjestu. Imao je veliku, znači, vezu sa hilafetom, ljubav prema hilafetu. Bio je vrlo skromna osoba i svi bi shvatali poslije kratkog vremena da je on vrlo skromna osoba. Također pišu da je on bio istrajni radnik, iskrena osoba. Šta bi mu se god naredilo što se tiče džematske službe bi to ispunjavao odmah i imao je čisto srce. Imao je, znači, prelijepu vezu sa svima u svom mjestu i sve, znači, što bi bilo naređeno, on bi to ispunjavao i ljudi su ga slušali i jednom je bilo rečeno da on podstakne druge da plaćaju čendu i oni su to zaista prihvatili i ispunili. Allah dželešanhu uzdigne njegov status i bude milostiv prema njemu. Sejda Nusrat Džahan Begum Sahiba je sljedeća dženaza. Ona je supruga od jednog derviša iz Kadija i on je preminuo nedavno, njen suprug. Bila je bolesna neko dugo vrijeme. Kada su živjeli, ona je živjela skroman život, redovno čitala Kur'an, podučavala ga drugima i ona je podučila mnoge žene i djecu, znači, Kur'anu. Kada nije imala, znači, dovoljno za što se kaže da ima za život, počela je da uzgaja kokoši i tako bi od njih nešto zarađivala. Ne bi nikada pitala druge za pomoć. Ona je pomagala, znači, ženama u Kadijanu da pripremaju, znači, umrle. Ona je, znači, uvijek učestvovala u finansijskom žrtvovanju, bila je musija i iza sebe ostavlja 4 sina i 1 kćerku. Ona je da Allah dželešanu podari milost i oprost i uzdigne njen status. Poslije džume klanjaću im dženaze u odsustvu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.